Ovaj eksperiment je sjajan odabir za poticanje dječjeg interesa za znanstvene pokuse na zabavan način te približavanje različitih sadržaja iz područja kemije. Za ovaj pokus potrebni su vam jabuka, žlica, soda bikarbona i ocat. Prethodno pokusu jabuku treba prerezati pri vrhu i izdubiti. Zatim u nju prvo istresite 1 do 2 velike žlice sode bikarbone, a na kraju polako ulijevajte ocat. Djeci možete objasniti što se događa u ovom eksperimentu. Kada spojite sodu bikarbonu i ocat, dolazi do kemijske reakcije koja oslobađa plin koji se zove ugljični dioksid. To su mjehurići koji djeca vide.